U Palati Srbije ministar za brigu o selu Milan Krkobabić potpisao je ugovore sa predstavnicima lokalnih samouprava za dodelu bespovratnih sredstava po javnom konkursu za organizovanje manifestacije Miholjski susreti sela. Bez ikakve sumnje, sela Srbije su danas, a to su bila i juče, i ostaće najvitalniji deo Srbije. Sve dobro, sve snažno, sve vispreno, upravo stiže iz tih sela. U ime opštine Babušnica ugovor je potpisao predsjednik lokalnog parlamenta Dalibor Jocić. Ministarstvo za brigu o selu raspisalo je javni poziv za jedinice lokalne samouprave pod nazivom Miholjski susreti sela. Opština Babušnica javila se na taj konkurs i odlučili smo da u selu Zvonce organizujemo jednu jednodnevnu manifestaciju koju će obuhvatiti, da kažem, i kulturni program, sportski program, recitovanje, bit će organizovan koncert, turniri u fudbalu i najverovatnije u košarci. Zvonački kraj je s naše strane prepoznat kao turistički potencijal, pa je upravo to i jedan od glavnih razloga što želimo da polako vraćamo to u taj zvonački kraj. Osnovna škola u Zvoncu radi. Imamo sve uslove da ovu manifestaciju organizujemo gore i očekujemo veliki broj učesnika na manifestaciji. U Miholjskim susretima sela učestvuje 961 selo iz Srbije. Tokom tri meseca realizacije, od oktobra do kraja decembra, planirano je učešće 100.000 ljudi.